nalazimo se u dvorištu osnovne škole Ilija Grašanina u Grocpe, gde upravo nastaje mural posvećen Branislavi Perović, jednoj izuzetnoj ženi, naučnici, fizičarki, prvoj ženi direktorki Instituta za nuklearne nauke u Viči. Mural se oslikava u okviru projekta Izuzetne žene Srbije i jedan je od 10 murala koji će se pojaviti širom Srbije. Mi smo ponosni što se jedan nalazi upravo u Grockoj. Ovaj mural čuvaće uspomenu na jednu od 10 izuzetnih žena Srbije.